Sura 87. El A'la. Svevišnji. Mekka. 19 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Sabbih isma rabbika al-a'la. Hvali ime gospodara svoga svevišnjeg. Alladhi khalaqa fasawwa. Koji sve stvara i čini skladnim. Walladhi qaddara fahada. I koji sve s mjerom određuje i nadahnjuje. Walladhi akhraja al-mar'a. I koji čini da rastu pašnjaci. Faja'alahu ghutha'an ahwa. I potom čini da postanu suhi, potamnjeli. Mi ćemo te naučiti da izgovaraš, pa ništa neće zaboraviti. Illa ma sha Allah, innahu ja'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Osim onoga što će Allah htjeti, jer On zna i ono što na javu iznosite, i ono što tajite. I sve što je dobro, mi ćemo tebi dostupnim učiniti. Zato poučavaj, pouka će već od koristi biti. Dozvaće se onaj koji se Allaha boji. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى. A izbjegavaće je onaj najgori. الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى. Koji će u vatri velikoj gorjeti. ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَى. Pa u njoj neće ni umrijeti, ni živjeti. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى. Postići će šta želi onaj koji se očisti. I spomene ime gospodara svoga pa molitvu obavi. Ali vi više život na ovom svijetu volite. A onaj svijet je bolji i vječan je. Ovo doista ima u listovima davnašnjim. Suhufi Ibrahima wa Musa. Listovima Ibrahimovim i Musaovim.